Draga braćo, dragi vjernici, drage džematlije, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Završio je, evo, Mubarek, mjesec Ramazan, mjesec veliki Allahovi blagodati, mjesec Kur'ana, mjesec posta, mjesec teravija, mjesec iftara, mjesec dova, mjesec oprosta, mjesec prepun Allahovih blagodati. On se završio, ali njegove poruke ostaju. Ostaju tokom cijele godine. Sa prestankom Ramazana mi se ne prestajemo družiti sa Kur'anom. Također ne prestajemo ići u džamiju. Ne prestajemo postiti. Postoji na fila post. Ne prestaje slast iftara, jer postimo mimo Ramazana i opet osjetimo slast iftara. Ramazan je po najviše, kako bih ja to formulisao, mjesec istinskog povratka Allahu. Mjesec pomirenja sa Allahom Đelešanu. Konačno to jeste suština i svrha posta. Jer Allah Đelešanu u Kur'anu, kada objašnjava zašto je post propisan, kaže la'allakum tattaqun, da biste bili bogobojazni. Biti bogobojazan znači biti blizu Allaha, biti stalno sa Allahom. Voljeti Allaha, voliti njegovu blizinu i ponašati se onako kako on voli. I otuda jeste preporuka poslanika sallallahu alejhi ve sellem hazrete Aiši, kada je pitala šta da dovim ako se zadesim u noći Kadra, u noći objave Kur'ana, šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao? Uči Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahu moj, ti si onaj koji puno prašta. Ti voliš da se prašta. Pa i meni oprosti. A šta nam to opet poručuje? Ako svevišnji gospodar, Allah Đelešanuhu koji je stvorio sve nas, stvorio sve što postoji, toliko prašta svojim robovima, koji ga i neštuju, koji ga i hule, a naročito onima koji se pokaju, pa zašto onda ti, čovječe, ne bi opraštao onome ko ti je nanio nepravdu, ko te je uvrijedio, ko se loše prema tebi ponio? Ništa od toga nije vrijedno da ga sa sobom nosiš na onaj svijet, nego da se ugledaš na Allaha Đelešanuhu koji najviše prašta. Dakle, biti sa Allahom je dvostruka korist za čovjeka. Korist za njega u njegovom odnosu prema drugima, jer će što je bliže Allahu biti bolji prema drugim. Što je dalje od Allaha bit će lošiji prema drugim. I ono što imamo i dalje priliku vidjeti, ljudi koji su pobožni na namazu, ali nikakvi u komšiluku, to nije u redu. Ili obratno, dobar čovjek, ali ga nema na namazu, slab prema Allahu, i to nije u redu. Nego treba obodvoje spojiti. I ako je istinski blizak Allahu Đelešanuhu, istinski osjeća ljubav prema njemu, onda se to mora odraziti na njegovo ponašanje i on mora biti oličenje dobra, oličenje ozarenosti, bogobojaznosti koja se pozitivno odražava na drugi. I on može samo pomagati drugima. Kažu, onaj koji živi da usreći drugog, Allah će mu sigurno poslati nekoga ili onoga ko će njega usrećiti. To je pravilo. To je tako u životu sa Allahom Đelešanuhu. S druge strane, zašto je bitno
biti blizu Allaha Đelešanuhu, nastojati cijelim životom svojim, svakim danom se što više približiti Allahu Đelešanuhu. Zato što kada se čovjek istinski Allahu posveti, njemu približi, nastoji da njegove propise u svome životu izvršava, da njegova svojstva i osobine primjenjuje u svome životu, da se okiti svojstvima koje od nas Allah Đelešanuhu traži, onda ga Allah uzima u svoju zaštitu. Ako ga Allah uzme u svoju zaštitu, onda mu Allah Đelešanuhu na svoj način obezvijedi sve što mu je potrebno da bude srećan i zadovoljan, a da on ni ne zna ni osjeti. I takav doživljava to istinsko blaženstvo, zadovoljstvo u druženju sa Allahom Đelešanuhu i siguran je u njegovu pomoć i u najtežim trenucima. O tome nam govore mnoga kuranska ajeta. Ja ću danas samo nekoliko detalja podcrtati, nekoliko detalja iz kazivanja o Jusufu alejhisselamu. Vidite, Jusuf alejhisselam koji je postigao taj stepen bogobojaznosti, bliskosti sa Allahom Đelešanuhu i koga je Allah Đelešanuhu uzeo pod svoju zaštitu, kada je bio u nevolji, Allah, kada su ga bacili u bunar, u bezizlaznoj situaciji se našao pod navodnim znacima bezizlaznoj, Allah Đelešanuhu je dao da cijela karavana ostane bez vode, što nije čest slučaj. Obično se dovoljno pripremi zalihe vode za put, ali Allah dao da cijela karavana ostane bez vode, da ožedne i da se svrate baš u taj bunar i da izbave Jusuf alejhisselam. Allah Đelešanuhu vlada svime, a najvredniji kod njega su njegovi iskreni robovi koji ga se istinski boje i koji se njemu svakog dana približavaju. A onda kada je došao u Egipat, Allah Đelešanuhu je dao da uglednik, najmoćniji čovjek tada u Egiptu, najutjecajniji, osjeti potrebu za djetetom jer nije imao djece, pa usvaja Jusuf alejhisselam, odnosno prihvata ga kao svoje rođeno dijete. Pa Jusuf alejhisselam odrasta na takvom nivou. Pa onda, kada je, dakle, Allah Đelešanuhu obezbeđuje sve što je potrebno onome kog je on uzeo u zaštitu, da uspije kada bi se svi ljudi protiv njega okrenuli, cijeli svijet, Allah koga uzme u zaštitu, on je pobjednik i on će tu zaštitu osjetiti i bit će srećan i zadovoljan u životu na ovome svijetu i spašen na budući. Pa je Allah dao da kralj Egipta usnije san koga niko nije mogao protumačiti. Interesantan san. Jel tako, 7 mršavih, 7 debelih krava i tako dalje, svi znate. Nikoga nije mogao protumačiti. Da bi ga protumačio Jusuf alejhisselam koji je opet bio u zatvoru. Pa onda nakon toga Allah Đelešanuhu da da zavlada glad cijelim regionom, u cijelom Egiptu, da bi Jusuf alejhisselama postavili kao ministra za te hazne, za to hrane što su odvojili i pripremili se za tih 7 gladnih godina, da postane glavni čovjek u Egiptu, da on postane uglednik Egipta. Tako to Allah Đelešanuhu daje onome ko se istinski njemu približava, koji u svom životu shvatio da je najvažnije da Allah s tobom bude zadovoljan, da je daleko važnije kako ću proći kad stanem pred Allaha Đelešanuhu na onome svijetu, nego šta će biti sa mnom na ovome svijetu. Zato, braćo, glavna poruka Mubarek mjeseca Ramazana jeste da budemo što više sa Allahom, da se utrkujemo, da nastojimo, da svakim svojim korakom se približimo Allahu Đelešanuhu, a onda će Allah Đelešanuhu nas uzeti u svoju zaštitu i onda će to biti sasvim drugačije. Velika je stvar kada čovjek izgradi svoj iman do te mjere da uspije da se odupre negativnim utjecajima sredine u kojoj živi.
Danas je materializam toliko zavladao da ahireta nigdje nema. Danas ništa ne upućuje na onaj svijet. I zaista je u takvoj situaciji teško sada govoriti o onome svijetu. Ne uklapaš se, nisi u trendu, niko te ne razumije, pričaš priče koje nisu aktuelne. Šta je danas cool, šta je danas trend na društvenim mrežama, na YouTube-u i tako dalje. Nije uopšte bitno je li to korisno, je li to važno, bitno je da je senzacionalno, da je vijest i tako dalje. A ja sam govorio ovdje sa ovog mimbera nekada, prije par godina, za nas muslimane je najveća vijest ono što je Kur'an kazao da je najveća vijest. An-naba'ul azim. U zadnjem džuzu, 30. suri Neba, Allah dželle šanuhu je nazvao suru Neba vijest. Vijest. Koja je to najveća vijest? Najveća vijest za mu'mine u životu na ovome svijetu jeste da je ovaj svijet prolazan i da će poslije svoje smrti biti oživljen i da postoji onaj svijet u kome je važno da tamo izgradi svoje mjesto i svoj status. Zato molim Allaha Đalešanuhu da nam pomogne da zadržimo ova značenja, ove poruke Mubarek mjeseca Ramazana tokom cijele godine, da molimo Allaha Đalešanuhu da ukabuli naše ibadete koje smo radili u Ramazanu, naša dobra djela, da nas poživi do sljedećeg Ramazana i da se tako od Ramazana do Ramazana popravljamo, približavamo Allahu Đalešanuhu, vraćamo Allahu, mirimo sa Allahom, osjećamo slast imana i budemo bolji i sebi i drugima na ovom svijetu i uspješni na budućem. Amin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.